Vreme da pogledamo šta pišu današnje novine. Krećemo od Blica. Danas Blitz na naslovnoj strani. Poznat plan povratka. Novak Đoković osvaja Ameriku iz Cincinnatija. Prelazimo sada na Srpski telegraf koji na naslovnoj strani piše dokazi iz telefona oca monstruma. Moj sin Koste, Mali Legija, to je naslov u ovim novinama. Puca kao da je bio u JSO. Kako saznajemo, tužilaštvo je došlo do poruka i fotografije koje je Vladimir Kecmanović slao prijateljima i hvalio se kako mu je dete ubojito sa pištoljem. A Srpski telegraf također piše, ministar Vučević je jasan, srpska vojska ima načina da obori Kurtijeve barjaktare. Prelazimo na Informer. Danas na naslovnoj strani predsjednik Srbije razgovarao sa generalnim sekretarom NATO. Predsjednik je rekao KFOR da obuzda Kurtija i zaštiti Srbe. NATO ima obavezu da reaguje na neodgovorno ponašanje Prištine, rekao Vučić posle sastanka sa Stoltenbergom. Prelazimo na Listalo koji na naslovnoj strani donosi tuga, stravični detalji porodične tragedije u Zemunu. Pucaj da me ubiješ. Na telu Vlatike Ž od 71 godine uočeno je čak 9 prostrelnih rana. Sve ukazuje na to da je sama preklinjala supruga Zorana Ž od 73 godine da joj prekrati muke pošto je bila teško bolesna. Pričamo i mi nešto kasnije o tome da li bi trebalo eutanazija da se uvede i u Srbiji, da se ozakoni. Više o tome tokom našeg jutarnjeg programa. Naravno, donose i naslov o jučerašnjem nevremenu i pišu nesnosne vrućine zamenit će nevreme, paklena oluja nad Srbijom. Više svemu tome u današnjem listu Alo. Prelazimo sada na list Vesti. Donose naslov. Sarajevo preglasavanjem produbljuje krizu, udar na Srbe. A pišu i to da je Siniša Mali rekao rastu i plate i penzije. Prelazimo sada na list Danas koji su dometi skupštinskog tela koji će se baviti masakrima koji su potresli Srbiju. Citiraju Zoru Dobričanin, Nikodinović koja kaže anketni odbor može da ugrozi istragu. Nešto kasnije biće i ona naša gošća. Prelazimo sada na Kurir na naslovnoj strani. Kurti gura sever Kosova i Metohije u izmišljenu asocijaciju kosovskih opština, a također donose i naslov pale cene u grčkim letovalištima Paradajz Turizma. Pišu i o slučaju ubice KK Savračara. Prelazimo sada na politiku. Vučić zatražio Stoltenberga da osigura bezbednost Srba. Svakog dana postaje sve opasnije na Kosovu i Metohiji, a donose i to izmena zakona o ozakonjenju objekata prijave za privremene priključke na infrastrukturu od septembra. Večernje novosti, šta je rekao Kosta K, lako došao do šifre smrti 687, treći broj pogodio iz drugog pokušaja i uzeo pištolj koji je bio u sanduku, zastupnica roditelja ubijene dece, kaže oružje nije bilo propisno obezbeđeno, a također izveštaj pred Kongresom Sjedinjenih država, Eskobar gura Kosovo u Ujedinjene nacije, zajednica srpskih opština Ljuštura, a također novosti pišu briga za srpske vozače, rampa za polovnjaki iz Evrope sa znakom pitanja, više svemu tome u večernjim novostima, a mi prelazimo sada na portal b92.net koji piše banki spremaju nove cenovnike šta nas čeka od 1. septembra. Tada prestaje da važi dogovor između Narodne banke Srbije i poslovnih banaka o zamrzavanju svih naknada i provizija. Više o svemu tome na ovom portalu. I portal telegraf.rs. Grmljavinska oluja stigla do Srbije, orkan u Beogradu lomi i puca, nestaje struja. Pao kran, pala su 2 krana. Imali ste priliku da vidite u našem uključenju više i da čujete više informacija o tome. Naravno i u uključenju naših reportera više o jučerašnjem nevremenu. Videli smo šta sve piše u današnjoj štampi. Dakle, NATO može da urazumi Kurtija, a da li će hteti, vidjet ćemo. To je poručio predsjednik Aleksandar Vučić nakon sinoćnog sastanka u Briselu sa generalnim sekretarom Severozapadne alijanse Jensom Stoltenbergom, od kojeg je zatražio zaštitu za Srbe na Kosovu i Metohiji. Hoće li NATO ispuniti taj zahtev ili dozvoliti da se napetost pretvori u rat? O tome razgovaram ovog jutra sa Biljanom Šahrimanjan-Obradović iz Centra za stratešku analizu i Aleksandrom Đurđevom iz Srpske lige. Dobro jutro i hvala vam mnogo što ste ovog jutra gosti jutarnjeg programa Prve televizije. I Biljana, eto odmah da vas pitamo kako mislite da će NATO odgovoriti na zahtev predsjednika? Nama jeste sad u ovim trenucima najvažnije da se sa predsjedavajućim NATO Stoltenbergom razgovara, da je on primio predsjednika Vučića, da je uvažio taj zahtev naše države, da se razgovara direktno sa onim koji je glavni i ko može direktno u stvari ne da utiče, nego da da upravo naredbe koje će se sprovoditi na teritoriji Kosova i Metohije. Ključno je da Stoltenberg bude direktno obavešten od najviših naših zvaničnika, rukovodioca i direktno od predsjednika sa situacijom koja se tamo dešava, a ne da se igramo gluvih telefona, rekla i kazala. U ovim trenucima jeste ključno da se mi nalazimo tamo, da se sa nama razgovara, da se sa nama pregovara i dogovara, jer unazad mesecima kada pogledamo i NATO i ceo zapadni blok koji podržavaju nezavisnost takozvanog Kosova, oni su svesni da je kosovska, u stvari prištinska strana, ta ona koja konstantno koči te pregovore, konstantno koči normalizaciju i odnose i da u stvari Albin Kurti, on izaziva te krizne situacije i krizne trenutke kako bi iz toga izvukao neki određeni sporazum ili predlog koji njemu ide u korist. Mi vidimo da ovaj Ohridski sporazum više nije u stvari francusko-nemački predlog, nego je to već evropski i američki predlog za rešavanje cijele ove situacije. I sada nakon sastanka, da li će, kako će tačni NATO odgovoriti na upravo ovaj zahtev predsjednika da se zaštite Srbi na Kosovu i Metohiji? Generalno unazad već preko više od deceniju KFOR smo svedoci da tamo u stvari štiti bezbednost naših građana, kome to kako zvučalo, jer da to nije tako, mi bismo imali odavno već veću eskalaciju, imali bismo odavno velike žrtve, odavno bismo imali još veće probleme nego to što sada jesu, da nije KFOR tamo, da nije KFOR taj koji štiti bezbednost naših građana. Međutim, jeste zasigurno da Albinu Kurtiju, po svemu sudeći, se mnogo toga dozvolilo, da on ne da je došao do crvene granice, nego da je tu crvenu granicu u poslednjih godinu dana i tekako prešao, možda koristeći situaciju sa ratom u Ukrajini, misleći da on može nešto da izvuče ukoliko on pokuša da izazove neke haose, jer zna vrlo dobro da ni Americi, ni Evropi ne odgovara da bude još jedan u stvari zamrznuti konflikt, da se odmrzne i da se dešavaju neki određeni sukobi sad i na teritoriji Balkana. Kako će NATO reagovati, ostaje nam da vidimo. Mi ne znamo šta je sve bilo iza zatvorenih vrata. Videli smo da do trojnog sastanka i trilateralnog sastanka nije došlo, da nisu sele sve tri strane, ali i tekako će se sigurno malo poboljšati situacije, zato što je to neminovno, jer da nije tako i da Amerika i NATO nema tu nameru, oni ne bi nikada, Stoltenberg ne bi primio predsjednika Vučića na sastav. Aleksandra, kako vidite šta će se dalje dešavati, koji će biti naredni potez NATO? Važno je da prvo kažem da je izuzetno značajan susret predsjednika Vučića i generalnog sekretara NATO-a. To je svakako poruka pre svega Albinu Kurtiju da se NATO ne slaže sa njegovim načinom vođenja politike i poštovanja već unapred potpisanih sporazuma. Tu pre svega misli na sprovođenje Briselskog sporazuma, koji Albin Kurti se čak ne libi da otvoreno kaže da nema nameru nikako da ga sprovede i da je to potpisao upravo sa namerom da nikad ne bude sprovedene one odredbe koje su u interesu Srba. Mislim da se od njega ne može očekivati spuštanje tenzija. Apsolutno moramo da budemo spremni na eskalaciju i da je Srbija u tom pravcu donosi dobre odluke. Na inicijativu predsjednika Vučića, Vlada Republike Srbije i Ministarstvo odbrane je zabranilo izvoz naoružanja i vojne opreme koje proizvodi Republika Srbija. Sva to oružje, sve te količine i municije, oružje i oprema će biti usmereni ka vojsci Srbije i to je snažna poruka kako Albinu Kurtiju, tako i međunarodnoj javnosti, a i srpskoj javnosti da smo mi spremni, promišljeni, mudri i da se nećemo obazirati na neka obećanja koje su se do sada pokazivala kao lažna, nego da smo spremni da zaštitimo svoju teritoriju, svoj suverenitet. Kosovo i Metohija jesu sastavni deo Republike Srbije. Republika Srbija je apsolutno principom ispružene ruke i pozivom na prijateljstvo i suživot sve ove godine pokazala dobro dobru volju, ali nemamo nameru da se odreknemo svoje teritorije i ja ovim putem želim da podržim takve odluke predsjednika Republike. I koji je sljedeći korak NATO-a, mislite? Mislim da će pokušati na sve moguće načine da utiču na Albina Kurtija. Njima kriza i sukobi na Kosovu ne odgovaraju, to ne odgovara ni sa američkim državama, ali pojedinim članicama NATO-a koji imaju svoje suverenitete, svoje sopstvene nacionalne interese i tekako odgovaraju sukobi na Kosovu i Metohiji. I ja apsolutno se nadam i verujem da do toga neće doći, a ukoliko ne daj Bože dođe, siguran sam u pobedu Srbije i povratku potpunog suvereniteta nad Kosovom i Metohijom. Pomenuli ste da je tu strah od eskalacije. Da li postoji mogućnost da se napetost proširi sa drugog dela, tačnije sa severa Kosova i Metohije i na južno od Ibra? Predsjednik je rekao da je zabrinut ne samo zbog situacije na severu Kosmeta, nego i na ostatku te teritorije. Svakako, tamo ima preko 100.000 Srba koje žive na južnom delu Kosova i Metohije, ali zaista bih želeo da pošaljem poruku da ti naši građani, ti hrabri ljudi koji se zaista sve ove godine bore za Srbiju i za život na Kosovu i Metohiji, za suživot sa Albancima, da ne treba da se brinu, da Srbija ima snagu, da ima i mehanizme da mogu da ih zaštite. Biljana, pred sastanak sa predsjednikom Srbije Stoltenberg je rekao da je NATO povećao svoje prisustvo na Kosovu i Metohiji. E sada, ako je tako već neko vreme i to nije povećalo bezbednost Srba u proteklom periodu, da li će to da se promeni sada? Kako to komentarišete? Ono što se tiče cele bezbednostne situacije na teritoriji Kosova i Metohija, strahovi srpske strane i strahovi predsjednika su zasigurno opravdani, jer mi svedočimo o tom teroru, svedočimo izazivanju kriznih momenta i kriznih situacija od strane Albina Kurtija i ekstremnih, u stvari, poteza koje smo imali u prethodnom periodu. Znate šta, neko će da kaže da je loše što se povećava broj prisustva KFOR-a, ali vidimo da je to izgleda očigledno potrebno, da ono što je tamo se nalazi KFOR, da možda budu još jače snage kako bi se možda Albin Kurti dozvao pameti. Međutim, KFOR je tu da štiti, ja moram da napomenem, ne samo srpski narod, nego da štiti i albanski narod također koji tamo živi. Znači, to je ključna stvar, znate, to je dobro, jer jedna i druga strana moraju da znaju da imaju zaštitu, da neće se nikome ništa desiti ukoliko su oni tu, ukoliko se ne nalaze. Da, i to je dobro. Juče predsjednik je baš rekao u izjavi sa Stoltenbergom da se vidi nijedan Albanac nije povređen, a puno Srba jeste. Pa znate šta, u tim situacijama uvek može da dođe do eskalacije sukoba, do komešanja ljudi. Videli smo šta se desilo, da su i pripadnici KFOR-a također jedan određeni broj bio povređen. To je dobro prošlo kako je moglo da bude. I tu govori u stvari o tome kako se KFOR odnosi prema Srbima, kako se KFOR odnosi prema Srbiji, zato što su oni bili povređeni. Nije bilo sada da se upire prst u Srbiju. Zašto je to tako? Znate, to govori u prilog tome da smo mi unazad deceniju radili na tome, na poboljšanju naših odnosa sa SAD-om, da smo se trudili za pregovaračkim stolovima da uložimo napor, da predstavimo pravu sliku kakva jeste na Kosovu i Metohiji. Da je predsjednik Vučić tamo išao i otvoreno je govorio o problemima. Nije išao okolnim putevima, nego je direktno izlagao predloge prvenstveno, izlagao je probleme i predlagao je rešenja koje su moguća. Znate, jer Albin Kurti konstantno govori, ja neću da formiram zajednicu srpskih opština. Zajednica srpskih opština je ispregovarana Briselskim sporazumom. I mi kada pričamo o svemu ovome, mi moramo da znamo da Srbija mora da nađe svoj autentični nacionalni interes. Iz kog ovo razloga govorim? To je sve povezano upravo i sa tim Briselskim sporazumom, jer to nije jedan aspekt. Znači, to je ekonomski razvoj, to je socijalni razvoj i to je nacionalna bezbednost. Znači, te tri stavke kada se spoje, to jeste srpski autentični nacionalni interes. Jer mnogi govore o nacionalnom interesu, ali ne govore šta je to otvoreno, generalno analitičari. Zato ne moramo da se držimo tih floskula, moramo tačno da objasnimo narodu šta je to. I vidite, mi moramo da brinemo šta je nama potrebno, šta smo mi dobili iz Briselskog sporazuma, da smo dobili Srbiju gde je ona sada, da je predsjednik Vučić i gospodin Ivica Dačića su prepoznali moć tog sporazuma, dok sa druge strane vidimo da Albin Kurti nije iskoristio ništa. Na Kosovu i Metohiji nema razvoja, nema direktnih stranih investicija, investicije. Ljudi odlaze, Albanci prvenstveno sa te teritorije. To govori o situaciji. Zato je bitno da na čelu država vi imate lidera i imate rukovodstvo koje brine o budućnosti građana. Jer da nije Briselskog sporazuma i poštovanje, vidite, mi ne bismo imali ovoliko direktnih stranih investicij Sjedinjenih Američkih Država. I ovo ću za kraj da kažem što je jako bitno za Sjedinjene Američke Države, da u zemljama gde oni dovode svoje investicije, svoje kompanije i firme, njima je bitno da znaju da ne samo u toj zemlji, nego da i u regionu je bezbednostna situacija povoljna za njih. Inače, oni ovde ne bi imali šta da traže. To govori u prilog te srpske diplomatije. Vraćam se na KFOR i njihovo prisustvo i njihovo povećano prisustvo, i sami ste rekli njihov stav prema Srbima je takav da nisu upirali u nas, tačnije da smo mi krivci za povređene vojnike KFOR-a, a sa druge strane povređeni su Srbi. I nekako normalno da se svi zapitamo čemu služe ti vojnici NATO ako nijedan put nije povređen nijedan Albanac, eto u proteklih možda mogu reći godinu i više, od kad traju ove razne situacije, a puno Srba je povređeno. Pa mi smo vidjeli da barikade su držali Srbi, nisu držali Albanci barikade. Znači, Srbi su bili preko puta, njih je bio KFOR, znači došlo je do tih varnica i zato ono što govorimo... Ali niko nije povređen tu. Da, ali zato to je bitno, znate, da kada se dešavaju i barikade, i protesti, i okupljanje većih masa ljudi, da se brine o tome da ne dođe do eskalacije, da ne dođe do komešanja, da ne bude tu unutra nekih provokatora upravo koji bi izazvali da se KFOR sukobi, na primjer, sa Srbima ili da on mora nešto da reaguje. On ima jasno komande KFOR u svakoj situaciji kako će da reaguje i šta će da radi. Znači, to su komande koje su zadate unapred, ne sad ako se nešto desi. Znači, to su scenariji koji oni već unapred znaju šta će da rade ukoliko se desili. Zato je bitno da se sluša Beograd, da budu mirni protesti, da budu mirne barikade, da se ne dođe do te neke eskalacije sukoba, jer to je ono, ja mislim, što Beograd najviše strahuje. A što je i bio u suštini slučaju u prethodnom periodu, naši ljudi su se zaista ponašali odlično, mirno, nisu nasedali na provokacije, to su i više puta zvaničnici apelovali na to, ali eto, na kraju uvek ispadne da neko naš strada. Šta je potrebno da NATO uradi u narednom periodu kako se ne bi ponavljale više takve situacije? Pa NATO je već preduzeo neke korake, nijedan od tih koraka ne ide u prilog Srbiji. Mi najavljeno je da dolazi novi komandant KFOR-a, to je turski general. To je za nas vrlo nepovoljna vest, imajući obzir činjenicu da je Turska isporučila Albancima, odnosno albanskim ekstremistima i teroristima na Kosovo i Metohiji, koje se lažno predstavljaju kao bezbednostne snage, najsavremeniju vojnu opremu. Između ostalog i dronove, barjaktare neke, evo i baš i ministar Vučević piše današnji Telegraf. Koji su vrlo opasni, koji mogu da ugroze našu bezbednost, ne samo Srba na Kosovo i Metohiji, nego i u centralnoj Srbiji. Mada ministar odbrane rekao da ima načina da se... Tako je, ministar odbrane rekao zaista ispravno stvar. I ne samo da je rekao, nego i na početku svog mandata imao je i neposredno iskustvo sa napadima šiptarskih dronova na teritoriju uže centralne Srbije, gdje je naša vojska uspešno borila te dronove. I zaista ja vidim u tome veliku opasnost, a također taj turski general koji dolazi da bude komandant oružanih formacija na Kosovo i Metohiji, mi ga ne možemo smatrati za saveznika, ne samo sa ovom činjenicom da su isporučili ove savremeno oružje, visoko ubojito, nego i sa njihovom ambicijom, sa izjavama Erdogana koji je rekao da je Turska Kosovo i da je Kosovo Turska. Oni apsolutno imaju nostalgiju da se ponovo vrate na ovaj prostor i na tome će aktivno raditi. Mislim da u tome je zaista velika opasnost i to vrlo brzo mislim da ćemo imati priliku i da vidimo. Mislite da će se ophođenje KFOR-a prema Srbima promeniti usled toga? Kurti dodatno sokoliti novim komandantom turskog generala koji dolaze na Kosovo sa ovom njihovom opremom i pitanje je šta je još stiglo uz tu opremu. Da li su stigle posada koja će da upravlja tom opremom? Jer ja ne verujem da oni za neko dogledno vreme mogu da obuče do jučerašnje teroriste koji će upravljati visoko sofisticiranom tehnološki najsavremenijom vojnom opremom, a nemaju završen ni vojne akademije, niti specijalističke kurseve koji bi uopšte mogli da upravljaju tom opremom. To je pitanje na kome mi treba da insistiramo i na koje Turska mora da odgovori. Predsjednik je rekao također i da mu je sekretar ministar Stoltenberg rekao da je NATO protiv toga što Kurti priča kako je kosovska policija pravni sledbenik takozvane OVK. Zašto se ćuti na takve njegove izjave onda? Ne ćuti se, nego samo stvar kako oni imaju dejstvo. Znači, da li NATO, generalni sekretar NATO-a, ima potpuni autoritet nad Albinom Kurtijom ili ga nema? Da li Sjedinjene Američke Države imaju potpuni autoritet nad njim ili ga nemaju? Mi vidimo iz događaja koji su bili i koje se najavljuju da oni njemu nisu autoritet. Predsjednik je pre sastanka sa Stoltenbergom razgovarao i sa Lajčekom i nakon toga rekao da nije optimista. E sad, da li EU definitivno više ne može da reši ovaj problem? Ne bih posmatrao niti Evropsku uniju, niti NATO kao neke međunarodne ustanove koje čine, nego pre svega treba posmatrati kroz određene države i njihove nacionalne interese. Znači, koji je nacionalni interes Turske na Kosovo i Metohiji, generalno na ovom prostoru, koji je interes Nemačke, koji je interes drugih pojedinačnih zemalja koje imaju svoje snage na Kosovo i Metohiji i kako će oni u skladu sa svojim nacionalnim interesima da postupe. Interes NATO-a je jedna stvar, Turska je druga armija NATO-a, ali Turska pre svega ima svoje sopstvene nacionalne interese i pre svega će insistirati na njima, pa tek onda na nekim nadnacionalnim kao što je NATO ili KFOR. A šta će Amerika da radi po pitanju Kosova i Metohije, imajući u vidu i izjave Eskobara u Kongresu? Ja ću vas podsjetiti na jedan detalj, samo mislim da je važno upravo gde možemo da vidimo da je važniji nacionalni od nacionalnih interesa. Setimo se da je bio pokušaj puča u Turskoj, da je pohapšeno puno ljudi, da je puno ljudi proterano, da su neke određeni pobegli. Jedan dobar deo tih ljudi i oficira i generala i intelektualac i političara se sklonio na Kosovo i Metohiju, gde su smatrali upravo zbog autoriteta Američkih država da će biti zaštićeni i videli smo da postoji saradnja, direktna saradnja između političkih lidera Šiptara na Kosovu i Turske, gde su praktično sva ta lica pohapšena na teritoriji Kosova i Metohije i sprovedena u Tursku bez znanja Američkih država, NATO-a ili tih snaga lokalnih. A eto, u nastavku kako će Amerika da se ophodi prema Kosovu i Metohiji, to je Eskobar je u Kongresu pričao o tome, imajući u vidu njegove izjave. Ono što jeste ključno, jedne su izjave i javni pritisci, a drugo je ono što se dešava iza zatvorenih vrata i koliko su tu snažni pritisci. Ja uvek posmatram to sa strane da mi moramo da vidimo šta je ono što nama doprinosi, zato što ovo je momentum kada i Evropi i SAD-u odgovara da se ovo pitanje reši i da dođe do normalizacije odnosa. Mi vidim koliko mogu da vidim. Taj momentum koristimo i to je dobro. Videli smo da Sjedinjene Američke Države su i tekako zainteresovane i govore da je Srbija njen partner, prvenstveno ekonomski. To je nama važno što ne možemo da kažemo, na primjer, za Prištinu da je to tako. Znači, mi moramo da hvatamo one stvari, da vidimo šta je ono što nama dobro donosi i da uzmemo najbolje od svega i svih delova. Mi smo videli da smo iz svake krize koje smo imali u posljednjih godinu dana izašli kao pobednici, ali uz podršku SAD-a, da se generalno, konačno, Sjedinjene Američke Države su se probudile i zato te izjave jesu dobre, ali je važno ovo sve ostalo što sam sada navela, ovi tehnički delovi, što je važno za našu državu, jer vi da biste štitili kolektivna prava Srba na Kosovu i Metohiji, garantovali njihovu bezbednost, morate da budete i ekonomski snažna država i stabilna država, što smo vidjeli da Srbija jeste to u prethodnih 10 godina radila na tome i zato mi sada imamo u stvari taj, kako se kaže, kec u rukavu, da možemo da tražimo da, na primjer, predsjednik razgovara sa Stoltenbergom, što je, priznaćete, još jedna pobjeda za Republiku Srbiju i za predsjednika. I, Aleksandre, imajući u vidu te izjave Eskobara i eto i novosti pišu, pročitao sam u pregledu štampe, Eskobara od Zajednice srpskih opština pravi praznu ljušturu. Da li se sa tim slažete? Da li će doći do konačnog formiranja Zajednice srpskih opština? Mislim da Albin Kurti neće sprovesti ni jednu instrukciju koju mu zadaju Američke Države. On njih vidi kao strateške partnere, bez obzira šta on činio, kako on postupao, da oni neće menjati njega kao partnera. Sa neke druge strane ima određene evropske države koje ga apsolutno podržavaju u ovome što on čini i ima snažnu podršku u Turskoj i u isporuci vojne opreme i naoružanja i dolazi za komandanta KFOR-a turski general. On je ohrabren tim potezima, ima daleko veće ambicije nego što ima kondiciju i vidjet ćemo ono što sam ja apsolutno siguran, a to je da će slomiti zube na svojim ambicijama da sprovede etnički čisto Kosovo bez Srba. Ono što je dodalo za kraj što nama ide u korist jeste da Albina Kurtija ne zanima ni jedan sporazum. Njega ne poštuje ni briselski, ni vašingtonski, dok mi se držimo svega toga jer znamo da nam je to ona izlazna strategija, jer mi sve odluke koje smo donosili po pitanju Kosova i Metohije kao država vidjeli smo da nama nisu išli na štetu, da su nam samo išli na korist, što govori u prilog tome da mi i tekako želimo da idemo ka normalizaciji odnosa, da želimo da imamo, da poštujemo te pregovore i dogovore, zato što smo vidjeli da niko nije generalno očekivao da će pitanje po međusobnom priznanju Kosovo i Metohije biti sklonjeno sa dnevnog reda, a to je upravo ono što je predsjednik Vučić postigao. I to je ona moć i snaga koja se u diplomatiji, u diplomatskom svetu pokazala kao dobra. Znači, moramo da radimo, mi poštujemo ono što je sa naše strane, vidjeli smo da nam se to vraća i to je ono što nas treba da zanima, a ove ostale stvari da prepustimo upravo super sili kao što su Sjedinjene Američke Države. Ja ne sumnjam u to. Oni gdje god se uhvate, ti problemi se reše. Na duži ili kraći period, koliko god to vremena trebalo, ali se reši. Hvala mnogo što ste danas bili gosti jutra.